Danas ću vam, moji dragi gledatelji, govoriti o daleko najnezdravijoj vjerojatno namirnici na svijetu i koje čak nećete vjerovati gora od šećera. Govorit ćemo o ugljohidratu koji još ima negativni utjecaj na zdravlje od samoga šećera. Šećer nam je apsolutna katastrofa za organizam. I u svemu što imamo danas praktično sadrži se šećer jer je katastrofalna namirnica i čini vas teškim ovisnikom o lako lošoj hrani. Međutim, postoji nešto još gore od samoga šećera. Rafinirani škrob, posebno onaj koji se nalazi u bijelome brašnu, može biti opasniji od običnog šećera. Kada je riječ o utjecaju razine šećera u krvi, iako šećer zasluženo ima lošu reputaciju, neki ugljikohidrati, poput one iz bijeloga kruha, tjestenine i pekarskih proizvoda, zapravo brže i snažnije povisuje glukozu u krvi nego sami stolni šećer i saharoza. A zašto je rafinirani škrob iz bijeloga brašna još opasniji od šećera, moji dragi gledatelji? Govorimo o najopasnijim namirnicama u svijetu koji značajno narušavaju vaše zdravlje, značajno pogoršavaju upale u vašem organizmu i jedan od onih najgorih otrova što postoji biti će bijeli šećer. Zašto, moji dragi gledatelji? Jer ima visoki glikemijski indeks. Bijelo brašno se vrlo brzo razgrađuje u glukozu, što rezultira brzim i snažnim skokom šećera u krvi. Neki proizvodi od bijelog brašna imaju visok glikemijski indeks od običnog šećera. To obično opterećuje gušteraču, povećava inzulin i potiče skladištenje masti, specijalno u samome trbuhu. Prevedeno znači, jedući puno namirnica koje ću malo kasnije objasniti, moji dragi gledatelji, rapidno ugašavate vaše zdravlje, debljate se i specijalno podižete značajnu razinu šećera u krvi, a to je kako želite izbjegavati. To je prvi razlog zašto je bilo brašno katastrofalan otrov, biti će značajno povećavanje razine šećera u krvi jer ima visoki glikemijski indeks. Druga situacija će biti vezana da nema vlakana niti nutrijenata. Za razliku od cjelovitih žitarica, rafinirani proizvodi od brašna su nutritivno osiromašeni. Sadrže vrlo malo vlakana, vitamina i minerala. Vlakna inače usporavaju apsorpciju glukoze i smanjiti glikemijski sami odgovor. I to je sasvim jasno, moji dragi gledatelji. Jedući proizvod od bijeloga brašna unosite 0 nutrijenata u vašem tijelu. Napominjem, moji dragi gledatelji, 0. Nema minerala, nema vitamina, nema vlaka, nema ničega. Vi samo uzimate teške prazne kalorije koji kada uđu u vaše tijelo značajno pogoršavaju vaše zdravlje. I još jedna informacija je jako bitna. Bijelo brašno i proizvodi od bijeloga brašna će nas često zavarati, moji dragi gledatelji. Bijeli kruh, pereci, krekeri, tjestenina i slični proizvodi često percipiramo kao slanu hranu, ali zapravo se ponašaju u tijelu gotovo identično kao šećer i brzo podižu razinu šećera u krvi, bez osjećaja dugotrajne sitosti. I često se konzumiraju nesvjesno i visokim količinama. Prevedeno znači, i reći ću vam, rekao sam malo kasnije, ovo hranu koju budete jedete, vi njih možete jesti kontinuirano, što najčešće jedete. I to industrije jako znaju. Bijeli brašno kao i bijeli šećer su izuzetno jeftini i vama se treba podvaliti da vi jedete hranu koja je kriminalno krcata sa nečim što oni super jednostavno naprave. Još ako obolite, to je izvanredna situacija, nećete nam biti teško bolesni i što je još bitnije, moji dragi gledatelji, vi ćete ovakvu vrstu namirnica jesti u nenormalnim količinama. Rekli smo ima 0 kalorije, oprostite, ima 0 minerala i vitamina, a ima abnormalnu količinu kalorija. I vi to jedete, nikad niste siti i vi ovakvu vrstu hrane možete jesti 3, 4, 5, 6, 7, 10 puta dnevno. I onda ćete biti pretili, i onda ćete biti bolesni, a to vidite kako želite izbjegavati. Možemo reći, ova vrsta namirnica apsolutno su ključne za osobe koji danas oboljevaju od predijabetesa, metaboličkog sindroma, ali dijabetesa tipa 2. Rafinirani škrobovi mogu imati razorniji učinak od šećera jer dodatno pogoršavaju otpornost na inzulin. A ono što moramo dakle voditi računa, kada smo sada shvatili da je šećer katastrofa, ali rafinirani škrob iz bijeloga brašna je još gore. To su oba dvije namirnice koje u potpunosti morate izbaciti zbog svakodnevne prehrane, jer vjerujte mi na riječ, moji dragi gledatelji, i rapidno uništavaju vaše zdravlje. Vi svi koji ne vjerujete, onda će vam reći ovaj popis namirnica, možete ih jesti svaki dan pa ćete vidjeti kako ćete se osjećati, dok drugi ćete ove namirnice izbjegavati. Moja prva preporuka koju potpunosti trebate izbjegavati biti će bijeli kruh i pekarski proizvodi. Bijeli kruh je najpoznatiji izvor rafiniranog škroba. U mnogim zemljama bijeli kruh je temeljni proizvod koji se jede gotovo uz svaki obrok. Peciva, mekani kruh, kifle, kvasni kruhovi također su popularni i često sadrže samo bijelo brašno koje je krcato sa rafiniranim prerađenim škrobom.
peciva, bijeli kruh, ne znam, kiflice, sve što jedete, većina tih pekarskih proizvoda su krcate bijelim brašnom i nezdravim masnoćama. I onda mi to jedemo kao da jedemo, ne znam, multivitamine. Nažalost, to je potpuna suprotno, dakle, ako ćete me slušati, ovo ćete izbacivati. Moja druga preporuka će biti tjestenina. Tjestenina koja se pravi od bijeloga brašna također je vrlo popularna. Od špageta do rezanaca do drugih vrsta tijesta. Često se koriste u tradicionalnim jelima i brzo podižu šećer u krvi. Pite i slane pite. Pita je česta namirnica koja pripremamo od bijeloga brašna, koja često... Pita je česta namirnica koja se priprema od bijeloga brašna, bilo da je riječ o savijači, bureku ili ne znam meso. Ovu situaciju vezanje za same pite, za bureke i slične, to itekako dobro znaju ljudi iz moga okruženja. Dakle, govorimo o istočnoj Europi, pa govorimo o Hrvatskoj, govorimo o Srbiji, govorimo o Bosni i Hercegovini, Turska, Grčka. Mi smo navikli konzumirati burek kao normalni dio prehrane. A vjerujte, vi tu imate dvostruku katastrofu. Imate najčešće bijelo brašno, imate nezdrave masnoće. To je kao da duplo uništavate vaš organizam. Ali nema ništa bolje nego pojesti burek ujutro kada se ide na posao. Je tako, moji dragi gledatelji? Molim vas, ovo izbjegavajte. U istu kategoriju će naravno spadati kroasani, listnato tijesto. I drugi slični proizvodi su jako popularni i često su običajni na doručku kao užina. Ovi proizvodi obiluju rafiniranim škrobovima i masnoćama, čineći ih jako opasnima. Keksi i biskviti su popularni, obično se pravi od bijeloga brašna, šećera, masnoća i slično. Jeste shvatili, moji dragi gledatelji? Bijelo brašno ili prerađeni škrob koji se nalazi u bijelom brašnu i svim ovim proizvodima i puno više što danas nisam stigao nabrojiti su katastrofalni za vaš organizam i smatraju se jednim od najgornijih namirnica na svijetu i morate ih izbjegavati ako želite biti zdravi. Ako ne želite biti zdravi, onda to svaki dan jedete. Vi ovog bijeloga brašna imate u grickalicama, u čipsovima, u krekerima, u štapićima. Sve što ima bijelo brašno se najčešće kombinira sa nezdravim masnoćama. Zašto? Jer su nezdrave masnoće izuzetno jeftine, bijelo brašno je izuzetno jeftino, još kad u to sve dodate još 30 drugih kemijskih sastojaka, vi ćete dobiti namirnicu koju smo mi danas naučili redovito konzumirati. Teške ovisnosti izazivaju, teške bolesti izazivaju i primarno su nevjerojatno loše. Zato, moji dragi gledatelji, zapamtite za moju današnju emisiju ove vrste namirnica. Molim vas, nemojte jesti ukoliko želite da budete zdravi. A ukoliko želite saznati što se događa vašemu tijelu, ako jednog dana odlučite da ne jedete uopće bijeli kruh, molim vas, pogledajte ovaj video zapis pored mene. U ovom video zapisu vam opisujem nevjerojatne zdravstvene blagodati prestanka jedenja bijeloga kruha. Ostaćete šokirani, a mislim da će vas ovaj video zapis itekako interesirati.